Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić obratio se naciji iz Palate Srbije. On je danas govorio o potezima koje će povući država u vezi sa svim važnim političkim i ekonomskim pitanjima, kao i o tome kakvu će politiku Srbija voditi u narednom periodu. Između ostalog, otkrio je i šta je Clinton tražio od Mađarske, a šta je Orban odbio 1999. godine. Ovo niste znali. 1999. godine je Mađarska trebalo kopnom da napadne Srbiju. To mi je Orban potvrdio. Orban je odbio taj zahtev Clintona, a u Beloj kući pomogao mu je Šreder. Onda je Orban otišao u Britaniju, pozvonio na vrata Margaret Thatcher i ona mu je rekla da joj mnogo smeta što je odbio da napadne Srbiju, jer će više britanskih vojnika da pogine. Trebalo je da nas napadnu, da nam razvuku snage i da sad postavljamo pitanje poverenja, rekao je Vučić. Zapratite naš kanal i playlistu Balkanska hronika.